je Petar Novac el troll. I on će nam nešto reći o ovoj vodi i kako je sve ovo počelo. Pozdrav svim ribičima. Znači, ja sam Petar Novosel, član izvršnog odbora Šrda Jasteborsko. Prije 3 godine ovo jezero koje vidite za nas je bilo doslovno džungla i šikara. Znači, uz pomoć sredstava Zagrebačke županije i Šrda Jasteborskoga uspjeli smo jezero lani ispustiti, odmuljiti, očistiti od trulog drveća, raslinja, pojačali smo obalu, kultivirali smo ju travom i danas, nakon svih tih radnih akcija, 3.6.2017. jezero smo otvorili za ribolov. U jezeru od ribe prevladava šaran i amur, što nam je i bilo u cilju. I nadamo se da će tako ostati. Želimo da jezero koriste svi športski ribiči, što domaći, što turisti i gosti. Znači, ovo nije klasično jezero catch and release, kako je danas popularno, već ipak catch and speech za široku ribičku populaciju. Reci nam, Petre, koja je cijena dnevne karte i koliko se ribe može uzeti? Znači, cijena dnevne karte je popularnih 60 kuna. Znači, mi smo išli savjesno u ovu priču da voda ne bude u lovi pusti, ali imamo širok spektar članova, znači ne možemo biti jednostranačni, dozvolili smo, znači, da imamo različite vode, znači na ovoj vodi se riba može nositi kući, znači maksimalno 4 kg na dan, to jest godišnje 37 kg ukupno. I koja je cijena dnevne karte? Cijena dnevne karte je 60 kuna. Odlično. Sam. Jaska poludi! Eee!